nešto ranije na Skype vezi iz Kobea imali smo magistricu međunarodnih odnosa Aleksandru Babović, koja je govorila upravo o mogućnosti da japanske odbrambene snage postanu klasična vojska. Abe Shinzo, za koje se očekuje da će biti premijer ukoliko pobedi liberalno-demokratska partija, je najavio reviziju člana 9 Japanskog ustava i prelazak sa odbrambenih snaga na regularnu vojsku. Međutim, to je vrlo komplikovana ustavna procedura i očekuje se da do toga neće doći, zato što bi oba doma parlamenta morala da odobre amandmane na ustav, znači sa 2/3 glasova, a zatim bi amandman morao da dobije većinu na referendumu. Tako da, očekuje se da se politika neće menjati naglo, radikalno, već po ustaljenom obrascu sporih i postepenih promjena. Japan je već proširio nadležnosti svojih odbrambenih snaga, primjenjujući širu interpretaciju dotičnog člana 9 Japanskog ustava, tako da se očekuje da će se i u buduće tako postupati, ali da eventualne promjene u spoljnoj politici će više biti rezultat spoljnih pritiska i dešavanja spoljnih pritisaka, mislim na pritisak Amerike ili dešavanja u odnosima sa Kinom po pitanju teritorijalnog spora ili sporadičnih incidenata sa nuklearnim testovima Severne Koreje.